Mrkve bez batina nudile su se danas na Korzu, na štandu Hrvatskih laburista. Laburisti građane pozivaju da izađu na izbore za Europski parlament, jer jedino tako imaju priliku izabrati tko će ih zastupati u Europi. Dina Domjan, kandidatkinja srednjim brojem 4 na listi broj 17, magistra ekonomije, živi u Crikvenici te radi u turizmu. Tajnica je podružnice Primorsko-goranske županije Hrvatskih laburista Stranke rada. Hrvatski laburisti zalažu se za radnike, posebno one obespravljene, posebno one koji bi željeli raditi, a nažalost nemaju tu priliku, za umirovljenike koji jedva spajaju kraj s krajem. Evo, ja ću biti glas upravo tih ljudi u Europskom parlamentu. Rijeku je danas posjetio i prvi laburist Dragutin Lesar, koji smatra da je odluka ministra Linića o prodaji Croatia osiguranja te Hrvatske poštanske banke skandalozna. Prije no što u Sabor u tome raspravi i usvoji predloženu strategiju, prodavati takva kapitalna dobra kao što su Croatia osiguranje i Hrvatske poštanske banke je dokaz nemoći i neznanja upravljanja državnim resursima. Na ovaj se korak Linić odlučio u ovom trenutku, kaže Lesar, jer želi na brzinu zakrpati proračunsku rupu, dok je pozornost javnosti usmjerena na izbore za Europski parlament.